2014. godina ostaće zapamćena kao izuzetno teška za općinu Gradačac, ali i cijelu Bosnu i Hercegovinu. To je godina protesta građana širom Federacije Bosne i Hercegovine, najobilnijih kišnih padavina u posljednjih 40. godina i teških elementarnih nepogoda koje su ovo područje zahvatile u tri navrata. Njihov rezultat su štete na stambenim, privrednim i infrastrukturnim objektima, koje se u ukupnom iznosu procjenjuju na oko 30 miliona konvertibilnih maraka. Kišni dani u maju, junu i avgustu mobilisali su sve nadležne službe, te značajan broj građana i udruženja koji su se angažovali na evakuaciji ugroženih sa susjednih općina, prikupljanju i distribuciji namirnica. Poruka koju su svojim primjerom građani općine Gradačac poslali tada, baš kao i tokom mirnih februarskih protesta, govori o trajnoj opredjeljenosti za saradnju, dogovor i napredak svih sredina. Radi prevazilaženja šteta nastalih elementarnim nepogodama, općinski načelnik je uz podršku općinskog vijeća Gradačac donio niz mjera. Izvršena je preraspodjela budžetskih sredstava radi sanacije najznačajnijeg broja klizišta, te utvrđen program izgradnje novih i sanacije oštećenih objekata za koje su već potpisani i prvi ugovori. Elementarne nepogode su usporile, ali nisu zaustavile infrastrukturne projekte na području općine Gradačac. Jedan od sigurno najznačajnijih je izgradnja južnog vodovoda, projekat vodosnadbijevanja i uređenja kanalizacione mreže za oko 19.000 stanovnika. U toku je finalizacija studije opravdanosti, a općina Gradačac otkupom zemljišta osigurala je preduslove za realizaciju projekta. Neki od najznačajnijih ciljeva naše lokalne zajednice definisani su potpisivanjem izjave o provođenju pozitivnih energetskih politika. Prvi rezultat toga je projekat LED ulične rasvjete, vrijedan 35.000 maraka, realizovan u ulicama Kadić Mahala i Ibrahima Kapetanovića, uz najave o širenju mreže i ostvarivanju ušteda na taj način. Kako bi se riješio dugogodišnji problem saobraćaja u Mirovanju, utvrđen je program javnih parkirališta, osnovano javno preduzeće Parkinzi, te postavljeno 18 parkomata u širem centru grada. Vrijednost projekta je 170.000 konvertibilnih maraka, a njegovi rezultati vidljivi su na terenu. Sigurnijem saobraćanju i povezivanju stanovnika četiri mjesne zajednice sa centrom općine doprinijeće dvije rekonstruisane i asfaltirane saobraćajnice, prodor 1 u industrijskoj zoni i druga faza ulice Hazna, ukupne dužine 829 metara i vrijednosti 485.000 maraka, finansirane su sredstvima Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i općine Gradačac. Zajedničkim sredstvima građana i općine finansira se rekonstrukcija lokalnog puta u mjesnoj zajednici Medića Gornja. Radi se o četvrtoj fazi puta Kerep Medića Gornja, vrijedno je 522.000 maraka, što je jedan od značajnijih projekata za razvoj putne infrastrukture u ovom dijelu općine. U toku je izgradnja kružnog toka na raskrsnici puteva Modrića Gradačac i Gradačac Bosanski Šamac, čija vrijednost iznosi 383.000 maraka. Završetak ovog projekta efikasno će spojiti dvije značajne putne komunikacije, a stepen sigurnosti svih učesnika u saobraćaju bit će daleko unaprijeđen. Kontinuirano tokom cijele godine traje sanacija gradske deponije Višnjik, što je omogućila odluka odvozu otpada na deponiju u Doboj. U skladu sa planom prilagođavanja, deponija Višnjik je ograđena betonskom ogradom, a početak rada Centra za upravljanje krupnim otpadom uslovljen je nabavkom separatora i izgradnjom hale za pretovar. Do sada je u sanaciju deponije uloženo 596.000 maraka. Pored ovoga, ambijentu ugodnog življenja i boravka doprinijeće njegovanje prirodnih bogatstava općine Gradačac. Kroz drugu fazu rekonstrukcije aleje Kestenova osiguran je opstanak prepoznatljivog simbola našeg grada, dok je prvi dio uređenja parka Stara Banja postavio temelje za revitalizaciju banjskog i drugih vidova turizma. Ukupna vrijednost ovih projekata iznosi oko 170.000 maraka. U ovoj godini nastavljena je gradnja novih sportskih igrališta, i to u mjesnim zajednicama Požarike i Hrgovi Donji, čime se stvaraju uslovi za kvalitetni sportski, kulturni i zabavni život mještana ovih naselja. U centru grada izvršena je rekonstrukcija igrališta Luke, kojem gravitira veliki broj sportista i klubova, a ukupna vrijednost ovih projekata iznosi skoro 160.000 maraka.
Sportski događaj godine na području općine Gradačac bio je dolazak nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine neposredno pred odlazak na svjetsko nogometno prvenstvo. Zmajevi su posjetili industrijsku zonu i kulu Zmaja od Bosne, a na stadionu Banja Iliđa sa mladom reprezentacijom odigrali su humanitarnu utakmicu gdje je za područja ugrožena od poplava prikupljeno 80.000 maraka. Prema odluci općine Gradačac i općinskog nogometnog saveza, ova sredstva su donirana općinama Šamac, Domaljevac Šamac i Maglaj. Godinu su u sportskom smislu obilježila i državna prvenstva u rukometu za dječake do 12 godina, te u kajaku i kanu na mirnim vodama koje je održano na jezeru Vidara. Paralelno sa redovnim aktivnostima nastavljena je saradnja sa međunarodnim organizacijama koje su općinu Gradačac prepoznale kao kvalitetnog partnera. Saradnja sa Švicarskim crvenim križom u Bosni i Hercegovini rezultirala je izgradnjom društvenih domova u naseljima Jasenice i Grabov Gaj, ali i povezivanjem građana i udruženja iz susjednih općina. Zajedničkim angažmanom otvoren je i Centar za aktivno starenje, gdje osobe treće životne dobi imaju mogućnost da učestvuju u radu kreativnih radionica i promovišu generacijsku saradnju i solidarnost. Općina Gradačac jedna je od 15 općina u Bosni i Hercegovini članica projekta prevencije i borbe protiv krivičnih djela počinjenih iz mržnje, koji se realizuje zajedno sa misijom OSCE-a. Rezultat rada je akcioni plan za koheziju zajednice, a dalji koraci imaju za cilj suzbijanje incidenata motiviranih predrasudama. Sve aktivnosti realizuju se s ciljem omogućavanja kvalitetnijeg života zdrave zajednice, koja je i ove godine bila domaćin niza privrednih, kulturnih i turističkih manifestacija. 41. izdanje Međunarodnog sajma poljoprivrede i prehrambene industrije Sajma šljive ugostilo je oko 230 izlagača iz Bosne i Hercegovine i inostranstva. Značajan broj posjetilaca, kao i svake godine, uživao je u sajamskim i pratećim sadržajima. Organski proizvođači hrane okupili su se na 4. sajmu Ekoetno BiH, koji priređuje Savez udruženja Mreža žena Veliko srce u BiH. Po prvi put u Gradačcu je održan Međunarodni dan palačinaka, okupivši impozantan broj izlagača i posjetilaca, a među tradicionalne manifestacije svrstao se i Gastrofest, Gastro provincija u pozadini. Zajedno sa Udruženjem kuhara u Bosni i Hercegovini promovisane su tradicionalne nematerijalne vrijednosti naše domovine, posebno Gradačca i njegove okoline. Trajna vrijednost našeg nasljeđa ogleda se i u njegovanju manifestacije Gradačački književni susreti, koji su zbog elementarnih nepogoda po prvi put u svojoj historiji doživjeli jesensko izdanje. Bogatstvo kojim raspolažemo i koje njegujemo daje nam nadu da vjerujemo kako će i buduće generacije to prepoznavati, vrednovati i čuvati. Zato danas stvaramo uslove za njihovo kvalitetnije obrazovanje. Ostvareni su zavidni rezultati kroz projekat širenja mreže učionica za predškolsko obrazovanje djece, kojim je ove godine obuhvaćeno 376 mališana. Prve školske dane upotpunio je i Dan prvačića, tokom kojeg se na stadionu Banja Iliđa okupilo 440 đaka prvaka, 7 osnovnih škola. Jedna od njih, škola Musa Ćazim Ćatić, u ovoj godini obilježila je značajan jubilej, 100. Godina postojanja i rada područne škole. Svojim uspjesima i aktivnostima gradačački srednjoškolci skrenuli su pažnju na sebe. Izdvaja se članstvo u globalnoj svjetskoj kampanji kojim je izraženo trajno opredjeljenje protiv svake vrste nasilja, a posebno nasilja među djevojčicama, djevojkama i ženama. Mladi okupljeni u druženju Kulcu zajedno sa kolegama iz Njemačke i Bjelorusije na jezeru Vidara započeli izgradnju ljetnog trening kampa za koji je zemljište dodijelila općina Gradačac. Dugogodišnja tradicija stipendiranja učenika i studenata nastavljena je i u prošloj školskoj godini. Njome je bilo obuhvaćeno 120 korisnika u ukupnom iznosu od 88.800 maraka. Novi ciklus upravo je započeo, tako da podrška mladima neće izostati ni u narednom periodu. Ovaj kraći rezime u povodu Dana općine Gradačac predstavlja priliku za javno prezentiranje realizacije najznačajnijih projekata u posljednjih godinu dana. Ciljevi svih narednih ostaju omogućavanje ugodnijeg, sigurnijeg i čišćeg životnog prostora za sve građane općine Gradačac. Želimo da naša sredina ostane uzor uspješne i prosperitetne općine.